Novi autobusi gradskog saobraćajnog preduzeća biće na dizel pogon. Biće klimatizovani, imaće troje vrata, tapacirana sedišta, elektronske displeje i ugrađene platforme za olakšan ulazak osobama sa invaliditetom. Rok za podnošenje ponuda je bio 21. august i u zakonskom roku su otvorene ponude. Ponuda je stigla samo od jednog ponuđača koja je adekvatna i s tim proizvođačom, odnosno Ikarbus, zemunskom fabrikom Ikarbus, mi smo i prethodne godine sarađivali, tako da su novosuđeni naši putnici upoznati sa ovakvom vrstom vozila. Prošle godine nam je isporučeno 10 takvih zglobnih Ikarbusovih autobusa i 15 solo autobusa. Nova vozila, osim prevoza osoba o invalidskim kolicima, imaće i ugrađenu rampu koja će omogućavati neometan ulazak, prevoz i izlazak svih onih koji koriste neku vrstu pomagala. Tako će i majkama sa kolicima biti olakšan prevoz. Uvijek ima potreba za obnavljanje voznog parka, s obzirom da je Novi Sad sve veći i veći grad. Mi imamo trenutno oko 270 vozila. Svake godine bi trebali obnavljati ta vozila kako bi starost bila negdje oko 10. Sad je nešto više. Mi smatramo da bi trebalo u proteklom periodu nabaviti još više autobusa. I prethodne nabavke gradskog saobraćajnog preduzeća autobusa bile su iz Ikarbusove serije. Uz ova 4 vozila tokom prethodne godine preduzeću je od istog proizvođača isporučen još 21 autobus.